Moje ime je Ivana Meštrov, povjesničarka sam umjetnosti i kustosica i već 5 godina živim, to jest radim u Splitu kao asistentica na Filozofskom fakultetu. Splitska scena, pa dosta kompleksno pitanje. Ne znam da li bih mogla pričati o sceni. Mislim da scena nije jedna, nego da je ona mnogostruka. U ovih 5 godina jesam zamijetila zanimljivih fenomena u Splitu, isto tako i umjetničkih djelovanja, ali što se tiče same scene, sumnjam da ona ima neke jasne značajke, niti da je ona prepoznatljiva šire na taj način. Mislim, za to bi trebalo postojati malo više međuprožimanja, ne samo među svim akterima koji jesu na sceni kroz sad različite platforme, načine udruživanja i slično, nego isto tako jedna suvislija i sustavnija podrška. Zagrebačka scena postoji na način da postoji vrlo jasno formirana zagrebačka nezavisna scena koja se profilirala u ovih zadnjih 10 pa čak i 15 godina i koja je formulirala vrlo zanimljive zahtjeve i bitne zahtjeve za valorizaciju nezavisne kulture, a i tako i njihovu potporu uopće. Tako da na taj način bismo mogli govoriti o određenoj zagrebačkoj sceni. Ali naravno, ništa nije tako jednoznačno. Teško je govoriti o pariškoj, njujorškoj sceni. To isto ovisi sad o tendencijama, o trenutku, o isto tako i ne znam, isto i nekim određenim i financijskim uplivima i podrškama i nejednostavno, to je jednostavno nekad i stvar sretnog trenutka i prepoznavanja i određenih osoba i nekog njihovog jačanja i zajedničkog djelovanja i to. Ja sagledavam taj odnos kustosa i umjetnika kao jedan jednostavno dijalog i zajednički rad na određenom konceptu. Ali mislim, uloga kustosa da itekako je ojačana u ovo zadnje vrijeme i kažem ti, sam svijet umjetnosti i zapravo čitav sustav i aparat ju je podržao kroz ovih zadnjih 60-70 godina, tako da se itekako emancipirala pozicija kustosa paralelno i s pozicijom umjetnika. Međutim, ono što je svakako bitno je da umjetnost je taj jedan prostor paralelan sa drugim nekim prostorima i znanja i politikom i znači koji može biti kritički agens komentator, ne nužno znači sad ne umjetnost da mijenja, ali može bar biti imaginator promjena. Znači na jednoj razini mislim da je to jako bitno i s druge strane ne znam, umjetnost mi je isto svojevrsna vremenska kapsula koja me puno informira o tome što su bile isto neke određene društvene političke situacije u povijesti, a isto tako i puno će informirati o nama neke buduće generacije također, to jest nadam se.